nije uzrok nesreće, siromaštvo i bolest. Uzrok nesreće navodi uzvišeni Allah Đelešanuhu koji kaže a onaj ko okrene glavu od knjige moje, taj će teškim životom živjeti i na sudnjem danu ćemo ga slijepo oživjeti. Onaj ko ne vjeruje, ko čini ružna i nevaljala djela, ko zavidi, ko čini nepravdu, ko potvara čestite vjerniki i vjernice, koji je zloban i nemilosrdan, Ko jede haram, ko se opija alkoholom i konzumira drogu, on je nesretan. Onaj ko se udalji od svoga gospodara, ko uzme ovaj svijet za cilj, sakupljajući njegove plodove na haram način, na kraju biva nesretan, gubitnik blagodati imana, zadovoljstva i rahatluka srcu. Rekao je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve ko osvane a da mu je ahiret najveća briga, Allah će mu dati bogatstvo u srcu i smirenost, a ovaj svijet će mu doći, iako ga ne bude želio. Ako osvane, a da mu je ovaj svijet u njalog najveća briga, Allah će mu dati siromaštvo i rastrojenost, a od ovog svijeta doći će mu samo ono što mu je Allah uzvišeni propisao.